Evo, stigli su nam gosti i uz obilje materijala i knjiga koje su donijeli, jedna je od knjiga Tržišta Europe profesora Fedora Roke. Profesor Fedor Roka, mogli bismo tako reći, jedan je od doajena marketinškog pristupa, odnosno marketinške znanosti u Hrvatskoj. Obilježavamo 100-godišnjicu njegovog rođenja. Što od dijela ovog profesora emeritusa možemo danas naučiti? Koje su nam činjenice bitne? Doznaćemo od naših gostiju. S nama je doktorica znanosti Sanja Roko, profesorica na katedri za marketing poslovnog veleučilišta Zagreb, ikći pokojnog profesora. Dobro jutro, dobro nam došli. S nama je i dekan poslovnog veleučilišta Zagreb, magistar ekonomije Goran Luburić. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. I profesor Predrag Čudina, voditelj studija gospodarske logistike i predavač na marketinškim kolegijima poslovnog veleučilišta Zagreb. Imate još puno uloga, ali evo, rekli smo za ovo predstavljanje dovoljno. Dobro jutro i vama. Hvala. Profesor je profesor, ali tata je tata. Evo, čega se sjećate, doktorice Roko, iz svog života s tatom? Pa mogu reći da je uvijek bio zaljubljenik u marketing. To je definitivno, o tome se uvijek pričalo kod kuće. I možda, rekla bih, ta neka posebna njegova uloga, naravno, bilo je tu jako puno autora zaslužnih koji su pisali o marketingu i marketinškim aktivnostima, ali je njegova možda zasluga bila koja ga izdvaja, što je uvijek došao iz prakse i uvijek je bio s praksom, i nakon što je postao profesor na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu, uvijek je ostao vezan uz praksu. Jel? Došao je iz, kao mlad čovjek je postavljen za direktora ili ravnatelja, kako se to je tada zvalo, Zavoda za statistiku, tamo je počeo. To je bila dobar temelj za kasnije istraživanje tržišta s kojim se bavio. Kasnije je čak dobio na nekakav nalog od tadašnjih vlasti, jer je u Beogradu bio, to je bila Jugoslavija naravno, i u Beogradu je osnovan Zavod za istraživanje tržišta, i tada je on dobio nalog da u Zagrebu osnuje podružnicu. I ta podružnica je na kraju, možemo reći, pretekla Beogradsku po svojim aktivnostima, jer su se u Zagrebu počeli stvarno, odnosno u Hrvatskoj počeli velike kompanije time baviti. I tamo je onda prerastao taj zid u CEM-u, Centar za marketing, čiji je direktor neko vrijeme bio moj otac, dok nije prešao za redovnog profesora na fakultet. Imamo jedan insert da se podsjetimo profesora, pa ćemo to pogledati, a nakon toga nastaviti razgovor. Promatrano s aspekta današnjeg modernog marketinga, nastaju negdje između 950. i 960. godine. Rekao sam s aspekta modernog marketinga, jer elementi marketinga su puno, puno stariji. Sjećate li se ovoga? Apsolutno, to je rađeno kao intervju za knjigu profesora Pavičića, Jurice i njegovih suautora o marketingu u kulturi. I on je sniman ovo još u svojem kabinetu na Ekonomskom fakultetu negdje 2000-ih, ne znam točno kada. Ovdje je ispričao anegdotu kako je praktički prvi marketinški projekt bio u Zagrebu, kada je čovjek koji je kasnije sagradio zagrebačku uspinjaču mjesec dana sjedio tamo sa strane i brojao koliko ljudi ide gore i koliko su stari. Jel? To je praktički bilo prvo marketinško istraživanje, jer je on shvatio da ima toliko ljudi da se isplati sagraditi uspinjaču. Evo. Gospodine Luburiću, koliko toga iz ostavštine profesora Roke danas zapravo možemo koristiti, recimo, u radu sa studentima? Pa, u kratko, jako puno, s obzirom da su fundamenti marketinga, ajmo sad reći u užem smislu te riječi, što bi bila promidžba i promocija, definitivno njegovi fundamenti su temeljeni na psihologiji, tako da te stvari su ostale prilično slične, ali promijenila se tehnologija
jako puno i promijenili su se određeni trendovi u tom sektoru i budžeti također su počeli skretati jako, jako u digitaliju. A što se tiče ostala 3P-a, da tako kažem, iz marketinga, ta struka u biti se razvija iz godine u godinu. Tu imate logističkih procesa, procesa upravljanja cijenama, i općenito upravljanja tržištem, istraživanja tržištem i tako dalje. Čini li vam se da se malo i pristup i percepcija marketinga promijenila iz nečeg jako dobrog u nešto što možda danas ljude malo i nervira, jer pri traženju nekih informacija uvijek vam iskaču neke reklame, neka istraživanja, neki plaćeni oglasi? Točno je to sve što govorite. Mi kao nastavnici trudimo se studentima prikazati onu drugu stranu te medalje i u biti ih njima dati na jedno razmišljanje o etici marketinga i da dobro vladaju kasnije u nekakvoj praksi sa tim stvarima. Naravno, svijet nije idealan, a prodaja i plasman su uvjeti danas, ja mislim, nema te organizacije koja nema potrebu za time, tako da te stvari se onako trebaju moći balansirati koliko se mogu. Nakon odlaska u mirovinu, profesor Roko je i dalje vodio poslijediplomski studij iz marketinga na matičnom ekonomskom fakultetu u Zagrebu, no sudjelovao je u osnivanju poslovnog veleučilišta Zagreb 2006. godine. Možemo reći, to je bio njegov posljednji realizirani projekt. Koje su zasluge profesora Fedora Roka pri pokretanju tog studija? Hvala na pitanju, ali prije što vam odgovorim, dopustite da naglasim jednu stvar. Osim što je 100-godišnjica divna obljetnica, rijetka, nema puno znanstvenih i intelektualnih centara u Europi koji se mogu pohvaliti sa 100-godišnjicom jednog marketingaša. To se prvo treba naglasiti. Druga stvar, kad je profesor Roko dovodio marketing u bivšu zemlju, to je bio onda drugi društveno-ekonomski poredak, socijalizam, to je bila ozbiljna borba da se probije marketinška ideja ovdje. Zahvaljujući njegovoj nevjerojatnoj, intelektualnoj, znanstvenoj i ljudskoj osobnosti, on je u tome uspio. A sad idem odgovoriti na vaše pitanje. Da, postdiplomske studije je nastavio voditi. To je jedan od zadnjih postdiplomskih studija je bila teorija i politika marketinga. Ali sad nećemo o tome, vratimo se na poslovno veleučilište Zagreb, koje je osnovan pod imenom Visoka poslovna škola Zagreb. On je bio spiritus mons tog cijelog projekta. To je rođeno u njemu. To je njegova ideja. Ali osim što je bio duhovni pokretač, kao što sam rekao, dakle, on je bio i praktični pokretač. Formirao je jedan tim izvanrednih ljudi i zahvaljujući tome, evo na studije jesmo. Šta reći o tome? Pa pazite, to je bila na neki način i revolucionarna stvar u tom trenutku, jer mislim da mi i kraj svih ekonomskih studija u Zagrebu i u Hrvatskoj, ovo je bio prvi jedinstveni studij marketinga i komunikacija. I upravo taj spoj marketinga i komunikacija dokazuje i djelomično njegovu vizionarsku ulogu i pogled na budućnost razvoja marketinške struke. Nije razdvajao marketing i komunikacije. Iz današnje prizme, koliko su nam ta istraživanja bitna? Kako ocjenjujete njegovu ostavštinu? Pa ja bih ovdje rekla nešto što mislim da se, nažalost, odnosi na sva područja znanosti, pa i drugih naših uspjeha u Hrvatskoj. Premalo vodimo računa o svojoj ostavštini, po meni. Mislimo da ako se nekome da značaj, da ćemo mi imati manji značaj, a mislim da je obrnuta situacija. Vidimo koliko vani u svijetu ljudi njeguju ostavštinu svoju, a mi neskako o svojim uspjesima u povijesti premalo govorimo. I evo, profesor je spomenuo, znači, sve ove prve godine i udžbenici su se zvali teorija i politika, tržišta, plasman, proizvoda i tako dalje. Znači, nije se uopće smio marketing spominjati, jel? I on je
se izborio zajedno sa svojim kolegama negdje tek krajem 70-ih se počeo marketing uopće spominjati nam naslovnicama. Prije je bio unutra negdje, jel, jer je na neki način bila neka kapitalistička zabranjena riječ. Evo, zaista smo puno toga doznali i o profesoru i o vašem učilištu. Hvala lijepa za jutros i puno uspjeha i dalje u svemu što radite. Hvala vam. Hvala vam. Hvala.